Mošćenička Draga zaštićena je vrhovima Sisol, Kremenjak, Perun i dominantnom Učkom. Ima bezbroj šumskih i planinskih puteva, te se proteže duboko u Park prirode Učka. Mošćenička Draga razvila se kao ribarska lučica grada Mošćenica, a sačuvani zapisi datiraju još iz davne 1436. godine, u kojima se spominje naselje na portu pored Svete Marine. Mošćenička Draga, pomalo odvojena od svijeta, desetljećima mami turiste, znatiželjnike, šetače, vikendaše, sportaše, umjetnike i ljubitelje prirode. Svojom autohtonom mediteranskom arhitekturom, primorskom tradicijom, ribarstvom i poviješću krade srca svih namjernih i slučajnih posjetitelja. Šetalište Lungomare prema plaži Sveti Ivan budi u posjetiteljima romantiku, a cijelim obalnim putem prati šum mora i miris mediteranske vegetacije. Stari grad nastao je još krajem 19. stoljeća, kada su gosti iz Opatije kočijama odlazili na izlete u romantičnu Mošćeničku Dragu. Vile izgrađene u 19. stoljeću prve su nudile smještaj za noćenje, a obitelj Armanda je obilježila početak turizma otvaranjem hotela u centru Drage. I današnje gospodarstvo Mošćeničke Drage se bazira uglavnom na turizmu i ugostiteljstvu, te nešto manje na ribarstvu. Razlog tomu je jedna od najljepših šljunčanih plaža na Jadranu. Čak i stanovnici obližnjih primorskih mjesta i gradova prelaze kilometre kako bi proveli dan na ovoj izuzetnoj prirodnoj plaži. Plaža Sipar duga je nekoliko stotina metara. Stvarala se iz pijeska Draškog potoka koji izvire na obroncima Učke, a njene oblutke krešu morski vali. Plaža se nastavlja na jug, a posebno je lijep dio skriven među stijenama, ispod vile Zagreb. Nudisti će svoje mjesto pod suncem potražiti na plaži Senjavac, odmah nakon plaže Sveti Ivan. U Mošćeničkoj Dragi gostima, osim rekreativnog plivanja i trčanja, stoje na raspolaganju i sportski tereni s pripadajućim sadržajima. To je u prvom redu nogometno igralište, koje se koristi za streličarstvo. Od tradicionalnih sportova najviše se igraju boče, a gosti mogu koristiti novouređene teniske terene hotela Marine. Na plaži možete zaigrati vaterpolo ili u Rent-a-Boat centru iznajmiti kajak, kanu ili običan pedaling. Ukoliko pak volite brzinu, iznajmite planetarno popularne jet skije i krenite u pučinske vratolomije. Sigurno uživanje u dubinama podmorja možete pronaći u brojnim donilačkim centrima. Ljubitelji povijesti svakako se moraju uputiti u Mošćenice, srednjovjekovni grad svega 2,5 km udaljen te stepeništem spojen sa plažom Sveti Ivan u Mošćeničkoj Dragi. Mošćenice se nalaze na brijegu visokom 173 metra, na istočnim padinama planine Učke, sa prekrasnim pogledom na Kvarner te otoke Krk i Cres. Ulaz u grad je dostupan samo s jedne strane, i to na mjestu gdje se nalaze gradska vrata, dok je s ostalih strana gradić okružen padinom koja se strovaljuje sve do mora. U gradu se nalaze brojni kulturno-urbanistički spomenici, uključujući župnu crkvu Svetog Andrije, crkvu Svetog Sebastijana s karakterističnim trijemovima, kaštel, te toš mlin i tjesak za masline. No kulturnih događaja ne fali niti u Mošćeničkoj Dragi. Tradicionalno se organiziraju ribarske noći, od kojih je posebno poznata fešta za dan Svete Marine, Marinina. Tada nastupaju popularne glazbene skupine i primorske klape, dok je finale rezervirano za regatu tradicijskih barki na jedra i raskošni vatromet.